I za kraj moje posljednje pitanje je šta su tačno autohotnistički pokreti? Htio bih samo malo da se dotaknem te teme jer ste to spominjali. To vezano za DNK i za porijeklo. Samo to, eto, još malo. Znate, kad je počela da bude popularna ova genetska genealogija, DNK testovi, to je bilo neki 2010. do 2012. ja mislim, preko laboratorije IGN-a u Švicarskoj. Posredstvom tog web sajta su plasirane neka istraživanja koja su pokazivala da su narodi na Zapadnom Balkanu najstariji narod u Evropi. Naravno, to je bilo jedno vrlo površno i onako sirovo izdanje i tumačenje. Međutim, to je toliko zapalilo naše prostore da su svi narodi, i Bošnjaci, i Srbi, Hrvati, Albanci, Crnogorci, svi su odjednom počeli da mahaju tim autohtonističkim zastavama. Dakle, mnogo je bitno ko je najstariji, ko je prvi došao i on ima veća prava od onog koji je došao kasnije, njega treba diskriminisati jer on je zakasnio. Iz tog razloga, dakle, vidim da ja sam mislio da su Bošnjaci najžešći po pitanju autohtonizma, ali sam vidio da je kod Srba to još da uvijek možemo budemo žešći. Da, ja sam mislio da Srbi vole da budu porijeklom od Slavena, su braća sa Rusima. Međutim, vidim da bi draže bilo da su ilirskog porijekla, od Vinče i Lepenskog vira. Ali gledajte, ako uzmete te stvarno nepristrasno, naučno, istražite temu, prije svega vidjet ćete da je to sve mješavina. Neosporno je da su postojale one posljednje seobe u 6. vijeku s prostora istočne Evrope na Balkan. Sad kroz genetsku genealogiju vidimo da to sve nije toliko homogeno i da i Sloveni nisu toliko bili homogeni, već su oni u ogromnom procentu asimilirali u sebe i druge narode koje su usput u svojim migracijama nailazili, možda pokoravali ili se udruživali. Tako da u tim seobama je došlo dosta i primjesa genetike koja nije svojstvena izvornim Slavenima. To je ta I2A haplogrupa koja je karakteristična za najstarije Evropljane. I sad, znate, kad je to otkriveno, onda se to odmah povezalo sa Vinčom, sa Lepenskim virom i tako dalje. Međutim, nama je primjesa te genetike najviše došlo u toj zadnjoj seobi, tačno je, Bošnjaci najviše, pa onda i Srbi, Hrvati imaju tu vrstu porijekla. To je porijeklo, dakle, koje se vezuje za Karpate, ali je na Karpatima došlo do neke vrste asimilacije germanskog upliva. Postoji teza da je u pitanju pleme Bastarni, koje je iz centralne Evrope migriralo na prostor Karpata, pa su i onda Slaveni asimilirali. Ta teza tek treba arheološki da se dokaže, ali trenutno je jedina onako koja stoji na nogama. I da, to je samo jedan aspekt. Drugi aspekt je to što do 30% i Bošnjaci i Srbi i nešto manje i Hrvati imaju ilirskog porijekla. Znači svaki treći Bošnjak i Srbin imaju ilirskog porijekla. Pa mi smo se nekad zvali Iliri na ovim prostorima. Ilir je taj naziv i jezik ilirijski i ilirski pokreti su bili iz razloga što je ovo bila za vrijeme Rima ilirska provincija i onda Zapadni Balkan je na neki način nosio ime Ilirikum po Ilirima i tako dalje. I da, ali šta još, ovo što sam vam rekao je porijeklo po muškoj liniji, po očevoj liniji. Ako uzmemo sad porijeklo po više linija, nema Bošnjaka i nema Srbina koji ne nosi makar u nekom procentu ilirskog porijekla i makar u nekom procentu slavenskog. Dakle, mi smo istovremeno i Slaveni i Iliri u većoj ili manjoj mjeri.
čak vjerujem i Albanci da i bar oni imaju. 80% njih ima bar nekog procenta slavenskog porijekla, osim ona plemena koja su se stvarno izolovala tamo na Prokletijama i na sjevernoj Albaniji i dugo su vremena tu bili onako izolovani od Da, civilizacije. zato što su se ljudi mešali normalno. Da, i sad je glupo praviti etikete po osnovu porijekla, jer znate kad vi uperite prstom u čovjeka, 3 prsta vamo u vama. I zato spusti prst, jer Tako. uvijek ima 3 prsta.